Šumski požari divljaju širom svijeta. Toplotni val uzrokovao požare u Turskoj, Italiji i Grčkoj. Ima i žrtava. Edin Forto je jedini kandidat za predsjednika naše stranke. Odluka kongresa 4. septembra. Na Sarajevskoj bendbaši, nekadašnjem popularnom ljetnom okupljalištu na obalama rijeke Miljacke, održano međunarodno takmičenje u skokovima u vodu bendbaša Cliff Diving 2021. Dobar večer, gledate Treći dnevnik. Šumski požari nastavljaju buktati širom svijeta. Gori u Turskoj i Italiji, posebno na Siciliji i Kalabriji, gdje su zabilježene i prve dvije žrtve. Katastrofi u Grčkoj ne nazire se kraj. Vatrena stihija izmiče kontroli, a vatreni front prijeti Atini. Poginule su dvije osobe, a najmanje 20 je povrijeđeno. Zbog sumnje da su požari podmetnuti, ne samo u Grčkoj, uhapšeno je više osoba. Sve jači vjetrovi razbuktali se u ionako ogroman šumski požar sjeverno od Atine, dok ga kanaderi bezuspješno pokušavaju staviti pod kontrolu. Vatreni pojas proteže se kilometrima, čineći kvalitet zraka u gradu nepodnošljivim. Atina bi uskoro mogla ostati i bez struje, jer se vatra približava instalaciji ključnoj za opskrbu. Moramo se boriti sa vatrom. Svaki mali žar moramo ugasiti. Iako trenutno djeluje da je situacija povoljna, ne možemo biti mirni jer ako bude vjetra, opasan je i najmanji žar. Hiljade stanovnika brojnih atinskih predgrađa morale su napustiti domove. Osjećam se bespomoćno pred ovakvim požarima. Proširili su se na druga područja, uništavajući velike površine šume. Mislim da u ovom trenutku nismo sposobni da ih obuzdamo. Domovi su spaljeni, ali na sreću nije bilo stradalih. Međutim, štete na imovini i prirodnim staništima su ogromne. Vatra pustoši otok Evija. Na društvenim mrežama prikazani su dramatični snimci evakuacije u posljednji moment stanovnika i turista svim raspoloživim plovilima. Svih ovih dana prioritet je bio zaštititi ljude, a potom i imovinu. Važno je bilo da vatra ne uđe u naselja, kao i zaštititi ključne infrastrukture. Zbog sumnje na podmetanje požara u Grčkoj su uhapšene tri osobe. Na jugozapadu Turske toplotni val učinio je požare najintenzivnijim u historiji. 8 osoba je poginulo, a nekoliko stotina povrijeđeno. Hiljade stanovnika i turista prisiljeni su na evakuaciju. Dok je u vatrom zahvaćenoj Antali kiša donijela nadu u brzo obuzdavanje požara, u Mugli stanje i dalje loše. U provinciji Mugli, jednoj od najgore pogođenih regija, radi se na obuzdavanju još nekih požarišta. Ulažu se značajni napori na sprečavanju širenja na termoelektranu i turistička područja. Provodimo operaciju hlađenja šume koja je izgorjela. Došli smo dobrovoljno sa spremnicima vode i vodimo računa da se drveće ne bi ponovno zapalilo. Vatrena stihija i u drugim dijelovima svijeta. Na sjeveru Kalifornije bukti požar Dixie. Ostao je samo pepeo. S plamenom se bore i italijanski vatrogasci na jugu zemlje, većinom na Siciliji i Kalabriji. Desetine požara gori u sjevernoj Makedoniji, gdje je na snazi vanredno stanje. Požari haraju i Albanijom, a povremeno izbijaju i u Crnoj Gori i Hrvatskoj. Zbog sumnje da su podmetnuti u te dvije zemlje, uhapšene su dvije osobe. Ministarstvo pravosuđa i uprave Hrvatske potvrdilo je da je primilo zahtjev tužilaštva Bosne i Hercegovine u vezi sa postupcima protiv hrvatskih ratnih komandanata, a odluke o daljem postupanju donijeće državno tužilaštvo. Riječ je o zahtjevu za pokretanje krivičnog postupka protiv više demobiliziranih hrvatskih ratnih komandanata iz akcije Bljesak, a koje se tereti za krivična djela ratnog zločina, prenose hrvatski mediji. Hrvatski predsjednik Zoran Milanović je u četvrtak 5. augusta u govoru u Kninu poručio BiH da je riječ o nedokazanim djelima te da će Hrvatska zaštititi svoje ratne komandante. Međunarodni rezidualni mehanizam za krivične sudove na svojoj stranici je objavio cijelu prvostepenu presudu kojom su Jovica Stanišić i Franko Simatović osuđeni na po 12 godina zatvora zbog pomaganja i podržavanja progona, ubistava, deportacije i prisilnog premještanja Bošnjaka i Hrvata iz Bosanskog Šamca 1992. godine. Iako Simatović i Stanišić nisu bili sudionici udruženog zločinačkog poduhvata, utvrđeno je da je jedan od sudionika UZP-a u BiH i Hrvatskoj bio Slobodan Milošević, stoji u presudi.
Edin Fortović je nasljednik Predraga Kojovića na poziciji predsjednika naše stranke. To je već izvjesno jer na osnovu pristiglih nominacija iz općinskih i gradskih odbora jedini je kandidat. O njegovom izboru odlučivaće delegati na kongresu naše stranke koji će biti održan 4. septembra u Sarajevu. Ovo dolazi nakon ostavke aktuelnog predsjednika Predraga Kojovića. Edin Forto, premijer vlade kantona Sarajevo, u stranci je od 2009. godine. Koronabilans u Bosni i Hercegovini je u protekla 24 sata registrirano 110 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a testirano je 1400 uzoraka. Nije prijavljen ni jedan smrtni slučaj. Počela je dugo najavljivana masovnija imunizacija u našoj zemlji. U federaciji traje već 10 dana. U prethodne dvije sedmice na teren je distribuirano oko 200.000 doza vakcina. Iako pola godine kasnije od regije i svijeta, prošli mjesec je bio mjesec kada su u nadležnoj federaciji postali sigurni da nam konačno dolaze veće količine cjepiva. Stoga je konkretan plan morao biti napravljen. 6. srpanj i prvi sastanak. Domaćin, federalni premijer. Zaključci jasni. Premijer smatra da su sve ovo razlozi da Federacija Bosne i Hercegovine značajno ubrza vakcinaciju, za što je neophodno da kantoni organiziraju više punktova za imunizaciju građana, od domova zdravlja do velikih hala, posebno s obzirom na najave o četvrtom valu pandemije i novom delta soju virusa koji se pojavio i u Bosni i Hercegovini. Kroz 20 dana veća količina cjepiva je stigla, masovnija imunizacija je počela, a održan je i sastanak broj 2, 26. srpnja. Federalno ministarstvo zdravstva i Federalni zavod za javno zdravstvo sa svim kantonalnim zavodima i ministarstvima. Plan konačan, a preporuke iste za sve. Organizirati imunizaciju protiv COVID-19 po načelu dana otvorenih vrata, otvoriti punktove za masovnu imunizaciju na nivou općina s ciljem veće dostupnosti stanovništvu, formirati mobilne timove za imunizaciju posebno ugroženih grupa, ali i stanovništva koje je udaljeno od centra za imunizaciju. Vakcinaciju protiv COVID-19 obavljati svih 7 dana u sedmici u periodu od 8 do 20 po potrebi i duže. Preporuke su, nakon što ih je usvojila federalna vlada, a potvrdio i parlament federacije, postale naredbe, a cilj je samo jedan. Kako bi naši građani mogli iskoristiti svoju priliku, odgovornost, ali i obvezu prema svim drugim građanima, cijepiti se kako bismo pokušali očuvati ovom najboljom mjerom, a to je cijepljenje, dobru epidemiološku situaciju kakva je sada u federaciji. Na ove naredbe podsjećamo jer još nisu u potpunosti zaživjele na terenu. U kantonu Sarajevo cijepljenje je samo u Zetri, dok se u drugim kantonima još ne odvija svaki dan. Vremena ipak još ima jer smo tek na početku masovne imunizacije. Bolja koordinacija i suradnja su ono što je potrebno, jer zdravlje ne smije biti talac političkog prepucavanja. Povećava se broj novozaraženih koronavirusom u mnogim zemljama svijeta. Delta varijanta postaje dominantna. Najveća kampanja vakcinacije u historiji i dalje traje, a zbog naglog širenja zaraze sve više evropskih zemalja uvodi COVID potvrde koje su, kako kažu, potrebne za normalan život. Prema procjenama, do sada je u 180 zemalja svijeta utrošeno više od 4 milijarde doza vakcina protiv COVID-19. Oko 29% svjetske populacije primilo je barem jednu dozu. Najugroženiji ponovo su najmanje zaštićeni. U zemljama sa niskim prihodima jednu dozu vakcine protiv COVID-19 primio je tek oko 1% stanovništva. Bogate zemlje već napreduju sa planovima ponude dodatne treće doze. Da, vjerovatno će biti potrebna treća doza vakcine. Ne za sve odmah, ali u svakom slučaju za najstarije i najosjetljivije u ovoj fazi. Treću dozu vakcine Francuska planira davati od septembra. U svojim planovima Pariz nije usamljen. Pridružuju mu se Njemačka i Austrija. Na listi su osobe sa narušenim imunitetom te starije osobe. Odluka bogatih zemalja, među kojima su i Sjedinjene Države, suprotna je apelima Svjetske zdravstvene organizacije. Svjetska zdravstvena organizacija poziva na moratorij na vakcine za jačanje barem do kraja septembra, kako bi se omogućilo da barem 10% stanovništva svake zemlje bude vakcinisano. Nema dovoljno podataka da bi se objavila preporuka za treću vakcinu protiv COVID-19, kažu iz Evropske agencije za lijekove. Napominju da su odluke o vakcinaciji na nacionalnim administracijama, te naglašavaju da treću dozu treba davati na osnovu nauke. Struka je podijeljena. Mnogo više smisla ima da se te vakcine daju ljudima koji nisu još vakcinisani,
a ne onima koji su u potpunosti vakcinisani. Otkrivamo zaista da kod ljudi koji koriste sredstva za suzbijanje imunološke reakcije, kod kojih dvije doze nisu bile dovoljne, za mnoge od njih treća doza pruža jačanja. Jačaju i mjere kontrole i zaštite od COVID-19. Mnoge zemlje uvode COVID potvrde, odnosno zelene propusnice za ulazak u zatvorene prostore. Zelena propusnica dokaz da je osoba primila barem jednu dozu vakcine, preboljela COVID ili ima negativan test, obavezna je u Italiji za sve starije od 12 godina. Zelena propusnica je jedan način da se svi vakcinišu, jer kogod želi da ide na neki događaj, koncert, u restoran ili na putovanje, mora biti vakcinisan. To je još jedna dužnost, dodatno opterećenje, ali vrijedi ako će nas izvući iz ove situacije. COVID potvrda imaće sličnu ulogu i u Francuskoj nakon što je Ustavni sud odobrio zakon kojim se proširuje u područje njene primjene. Zelenu propusnicu osporavaju mnogi Francuzi. Svoje nezadovoljstvo iskazuju na nerijetko nasilnim protestima na ulicama francuskih gradova. U organizaciji Udruženja za promociju sporta i turizma Sport Tour na Sarajevskoj Benbaši, nekadašnjem popularnom ljetnom okupljalištu na obalama rijeke Miljacke, održano je međunarodno takmičenje u skokovima u vodu Benbaša Cliff Diving 2021. Sarajevo je ove godine sedmi put bilo domaćin skokova u vodu na Benbaši. Dino Bajrić, u ime organizatora, kazao je da se takmičenje organizira sedmu godinu za redom, što postaje tradicija, te se nada da će tako biti i u budućnosti. Imamo čas sedam godina za redom da organizujemo na jednoj kultnoj lokaciji Sarajevskoj skokove u vodu i evo iz godine u godinu ta tradicija se evo i nastavlja. Ovaj sportsko-turistički događaj, koji je postao prepoznatljiv brend grada Sarajeva, okupio je 13 najuspješnijih skakača iz regiona. Skakači su skokove izvodili u dvije serije i dobijali ocjene od 1 do 10. Koliko je takmičenja, toliko sam godina tu. U suštini, vas da sam bio zadovoljan, nebitno je plasmanom koji smo osvojili, nego više organizacijom i dočekom ljudi. Prvo mjesto osvojio je Evald Krinić iz Crne Gore sa 60 bodova, odbranivši tako prošlogodišnju titulu. Ja sam prezadovoljan i prošle godine, ovo je moja druga titula u Sarajevu, a prva mi je bila prošle godine na istoj skakaoni. Drugoplasirani takmičar je Dragan Milnović iz Užica, dok je treće mjesto osvojio Rade Šćepanović iz Kolašina. Ovogodišnje skokove pratio je veliki broj građana Sarajeva, ali i turista koji trenutno borave u BH prijestolnici. U Bratuncu je održan 14. drinski slalom. Regata je okupila oko 500 učesnika sa više od 70 plovila. Spust je krenuo iz mjesta Fakovići, a konačno odredište bila je Rajska plaža, najljepša u ovom gradu. Organizatori manifestacije su turistička organizacija Bratunac i eko-rafting klub Rajska plaža. Glavni pokrovitelj je općina Bratunac. Ovo mi je treća regata na Drini i jako sam srećan, su me pozvali drugari iz Bosne i ako Bog da, sljedeće godine ponovo planiram da dođem i volim ovakve manifestacije. Prvi put u Bosni i bila mi je želja, iako dugo godina nisam uspio da dođem, da vidim ovakvu lepotu. Prvo Drina je naša najčistija reka možda i u svetu. I zaista mi je drago da sam došao, da ću da učestvujem. Očekujem jedno fenomenalno iskustvo. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. Jutarnja temperatura od 13 do 20, dnevna od 32 do 38 stepeni. Gledali ste Dnevnik. Laka vam noć.